Juče su neopaženo prošle reakcije na udruženi poduhvat Izetbegovića, Komšića i Radončića, upozorio je Dodik odmah na početku preskonferencije u Banja Luci, te dodao da je to bio očigledan napad i izliv mržnje prema Srbiji, njenom predsjedniku, prema Republici Srpskoj i svemu onome što je srpski narod. Napad na Srbiju svakako je napad na i njegovog predsjednika, napad je na pokušaj da se uruši Srbija, jer Srbija smeta Izetbegović i ostalima, zato što je stabilna. U Republici Srpskoj nema plana za secesiju, nije donesena ni jedna odluka koja se tiče toga, niti je to na dnevnom redu. Republika Srpska ima legitiman cilj da preferira izvorni Dejton, naglasio je Dodik i istakao da nikada nije pozivao na oružani sukob u BiH. Poručujem ljudima, prije svega u Republici Srpskoj, da je Republika Srpska stabilna, da je ovo politička borba i da je naš glavni cilj politička borba za Republiku Srpsku. Da nikakvih nastojanja, nikakvog rata neće biti. To su budalaštine koje izmišlja politički impotentni Bakir Izetbegović. Podsjećamo, juče su se u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine sastali lideri SDA, SBB-a i DF-a Bakir Izetbegović, Fahrudin Radončić i Željko Komšić. Prozvali su predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, rekavši da ima blage i neuvjerljive reakcije, dok Dodik, kako tvrde, prijeti secesijom. Izetbegović je rekao da očekuju od Srbije konkretno jasno uskraćivanje podrške destruktivnoj politici Milorada Dodika. Na svaku prijetnju, na svaku aktivnost koja bude uperena na, dakle, koja bude prijetna teritorijalnom integritetu ove zemlje, mi ćemo odgovoriti snažno i odlučno svim potrebnim mehanizmima i sredstvima. Niko nikada neće odvojiti od Bosne i Hercegovine niti jedan njen pedalj. I bilo koja aktivnost u tom pogledu može jedino prouzrokovati urušavanje mira postignutog u Dejtonu. Izetbegović je poručio Vučiću i da Banja Luka nije srbijanski grad. Glavni grad Republike Srpske ipak više pripada Vučiću, uzvratio je danas Dodik na Bakirove opaske o šeher Banja Luci. Dakle, Banja Luka, šeher Banja Luka nije srbijanski grad. Jel? Ime je Vučić priznao agresiju. U Banja Luci je prije rata živilo preko 50% Bošnjaka i Hrvata. Dakle, priznao je hegemoniju. Svojatanje Banja Luke kao šeher grada, Izetbegović služi samo za omajavanje njegovih podanika. Banja Luka nikada nije bila šeher i neće ni biti. Banja Luka ne pripada Izetbegoviću, ne pripada Srbima i Srpskom narodu i Republici Srpskoj. Banja Luka više pripada Vučiću i više podržava Vučića nego što ikada podržavali i podržavati Izetbegovića i njegove sljedbenike. Dodik je rekao i da dio međunarodne zajednice provodi politiku bošnjačkih lidera, te da je najsvježiji primjer sinoćnja izjava Valentina Incka, koji je odmah nakon obraćanja Izetbegovića, Radončića i Komšića ponovio isto što su i oni govorili. Vidit ću, nije ovo prvi put da se meni prijeti. Prijetilo se meni 2005. godine i od strane daleko moćnijih frajera nego što je sam Incko. Dodik je ocijenio da je za Republiku Srpsku ključno pitanje i neprihvatljiva činjenica da Ustavni sud BiH donosi odluke mimo Ustava i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Spremni smo da dokažemo svakom pravnom autoritetu u svijetu da je prekršen Dejtonski ustavni poredak od Ustavnog suda koji odluke donosi politički, zaključio je Dodik.